Nakon što je direktor aerodroma Crna Gora iz socijaldemokrata Danilo Orlandić poručio da se novi terminali u Podgorici i Tivtu mogu graditi i bez koncesija, stigao je odgovor prvog čovjeka vlade. On tvrdi da su koncesije na 25 ili 30 godina neophodne jer su aerodromi sada usko grlo crnogorskog turizma i cijele ekonomije. Ne bih se bavio komentarima menadžmenta u aerodromima, njihov je posao da upravljaju aerodromima dok imaju mandat. Nemam nikakvu dilemu da Crna Gora treba da ide u ovom pravcu, jer je to nesumnjivi benefit za Crnu Goru i njenu ekonomiju. Oni koji ne žele ništa da mijenjaju, da bi imali razloga da kritikuju, nek ostanu sa druge strane pozornice. Ja ću i sa njima veoma, spreman sam je sa njima veoma pažljivo i konkretno razgovaram o svim dilemima koje imaju kada je u pitanju ovaj koncept. Marković je nakon razgovora sa bugarskim kolegom Bojkom Borisovim u Podgorici kazao da će zahtjev Italije da Crna Gora prihvati dio migranata sa Sicilije ove sedmice razmatrati nacionalno tijelo za pitanja migranata, nakon čega će o tome odlučiti vlada. Dakle, još nemamo stav o tome, ali je taj zahtjev u proceduri. Crna Gora će sasvim sigurno se odgovorno odnijeti prema tom zahtjevu u duhu svog opredjeljenja i politike kada je u pitanju sudbina ljudi koji su u nevolji, naravno u skladu sa našim nacionalnim interesima. Premijer Bugarske kaže da svaka država Evropske unije na svojim granicama treba da riješi pitanje migranata, te da je Bugarska to učinila izgradnjom određenih postrojenja i angažovanjem specijalne policije. Praktično imamo nultu migraciju prema Evropskoj uniji preko Bugarske. Mene više zanima transfer struje između Crne Gore i Italije. To je zanimljivija tema od migranata. Mi imamo dva nuklearna reaktora i predlažemo saradnju premijeru Markoviću u prenosu energije prema Italiji. Mislim da bi to bio jako profitabilan projekat. Borisov je poručio i da Crna Gora mora biti brza na evropskom putu i do kraja godine otvoriti dva preostala poglavlja, budući da u Evropskoj uniji slijede izbori za Evropski parlament u maju naredne godine. Mnogo državite strah od Balkanite. Opaski i strah od Balkana su veliki, ta tema neće biti politički korektna. Dok prođu izbori, dok se odrede komesari, novi budžet Unije, to će trajati mjesecima i posljednja stvar na koju će se misliti bit će Zapadni Balkan. Borisov je u Podgorici razgovarao i sa predsjednikom parlamenta Ivanom Brajovićem i predsjednikom države Milom Đukanovićem, koji mu je uručio orden Crne Gore na lenti za doprinos putu Crne Gore u NATO i Evropsku uniju.